Danas je bio vrlo konstruktivan sastanak i nadam se da ćemo u narednom periodu mnogo ovakvih sastanaka održati i naravno rešavati ona pitanja. A to da je prije svega pitanja koja se tiču zaštite životne sredine, ekologija i naravno ekonomskog razvoja. To je saradnje ove tri opštine koje su naravno nalaze se u jednom regionalnom centru i naravno ključni problem jeste rešavanje, posebno rešavanje deponija, rešavanje zaštite tih, da kažem, rijeka koje su naravno potencijal koji i Draguli naše, odnosno ove tri opštine i naravno od taj dio koji se prostire ka dijelu dalje ka Srbiji. Ono što smo danas govorili jesmo da ćemo zajednički postići jedan konstruktivan tim koji će raditi na svim projektima, posebno na saradnju sa evropskim fondovima i sa naravno prekogranične saradnje i da ćemo u tom kontekstu imati podršku sve tri opštine, a nadam se da ćemo sarađivati naravno sa našim resornim ministarstvima gde će nam dati također i oni podršku, odnosno vlada, posebno govorim vladi Crne Gore koja i resornom ministru zaštitu životne sredine i nadam se da ćemo rješavati ovaj pitanje. Jer ova pitanja su svakako gorujuća i ulazimo u što brže i efikasnije da rešavamo ovakva pitanja.